Благословимо Твое свето име, Господ Исусе. Води нас, Господ Исусе, Твоим снагом, Господ Исусе, пуninom Твоим, jačinom Твоим, Боже, велики и страшен. Хвала Ти, Твоја милост, Господе Боже. Uzdamo se u reč Tvoju, Господе. Daj da Ti budemo umilni, Господе, da se molimo, Господе, u duhu i istini, Господе, jačaj i kontrolišnoj snagom Tvojom. Hvala Ti, Tvoje otkrivenja, Господе. Hvala Ti što dozvoli da vidim Tvoje sveto lice, Господе. Hvala Ti što dozvoli da padem Tvoje svete noge, Господе Isuse. Hvalimo Te, Господи Isuse, blagosiljamo Te, Bože, veliki i strašni. Slavimo Tvoje sveto ime, Господе. Vodi nas kroz pisma, Господе Bože. Daj nam, Господе, snagu, Господе, jačinu, pobedu, Господе, u sili i snazi Duha Svetoga. Gospod Isus, ja verujem Tvoju reč, Gospode, što si obećao, Gospode, da će ožežeš ovu zemlju. Hvala Ti, Gospode. Ja se molim da žežeš, Gospode, da uništiš ovu kvarnu zemlju, ovu prokletnu zemlju, Gospode, da si Ti prokleo, Gospode Bože. I mi verujemo, Gospode, da je satreš, Gospode. Vodi nas duhom, jačaj duhom, kontroliši duhom svetim, Gospode Bože. Uništi, Gospode Isuse, svi koji je lažno propovedao evanđelje, kao što reče apostol Pavle, da je proklet, propovedao evanđelje lažno. Gospode, mi verujemo, Gospode, da je evanđelje tačno samo oni koji su rođeni Duha Svetoga, i da je evanđelje nadahnuto Duhom Svetim, i da je evanđelje sila Božja na spasenju i koji veruju u njega, Gospode. Mi hvalimo se to ime Tvoje i slavimo Tvoju reč, Gospode. Blagosiljamo reč Tvoju, uzdamo se u reč Tvoju. Mere es ere re eh afar me ezil ere ahma eshin ezel ere vih amerh me shin ezil ere ahme zil. Hvala Te Tvoju reč, Gospode Isuse. Blagosiljam Tvoju reč, Gospode. Ne ugađam ljudima, Gospode. Ne interesuje me šta će kaže čovek za mene. E, ja se uzdam u Gospode Isusa. Slavim Gospode Isusa. Ja sam Tvoj, Gospode Bože. Pred Tvoje noge sam se te pao, Gospode Isuse. Tvoje sam lice video. I ne interesuje me uopšte što će živi čovek kaže protiv mene, Gospode. Molim se za braću i sestre koji su pisu knjigu života Jagnjetu. Blagoslovi, Gospode, da i snagu, Gospode, da poznaju istinu. Jer Ti si put istina život. I molim se za one koji su pisu knjigu života Jagnjetu, da i daš silu i snagu, da ih spasi od satanske kanđe, Gospode. Ojače, Gospode, vodi nas u duhu, Gospode. Hvala Ti za Tvoj zakon, Gospode. Hvala Ti za ovaj dan, Gospode Bože, ovaj šabatni dan. Hvala što si dao Tvoj zakon u moje srce, Gospode. I hvala Ti što proizvodiš Tvoj zakon kroz moje srce, Gospode. Jer Ti si rekao, Gospode Bože, veliki Gospode Isuse, stavit ću zakone moje u njihova srca, a uništit ću kameno srce i učinit ću da oni žive po mom zakonu. Hvala Ti što si stavio zakon u srca moja, u moje srce, Gospode, i u braću i sestre koji su pisali knjiga života, Gospode, da im zakon Tvoj u srce, Gospode, da Te ljube svim srcem, svom dušom, svom snagom, svim mislima svojom. Daj nam snagu, Gospode, ljubimo svojim srcem, Gospode, sve našim bićem, Gospode, da Te veličamo, Gospode Isuse, da Te hvalimo, Gospode Isuse, da Te uzvisavamo, Gospode Isuse. Satanisti, gotovi ste, došli su i crni dani, Gospod Isus caruje. Satanisti, gotovi ste, Božji mač, Hristov mač je naoštren i dolaze velika borba, da se satre, uništi sve što nije upisao u knjigu života Jagnjetovu, sve što lažno ispreda evanđelje bit će likvidirano, jer sam video Gospod Isusa, lava iz judina plemena, gotovo Jagnje više nema simbolika, dolazi lav da satre, da uništi, koji nije za Gospod Isusa, bit će pod mač. Gnojima da teče od njihova leševi. Hvala Ti, Gospode Bože, što si mi jačao i hvala Ti što će mi daš da gazim i da satirem u ime Tvoje, Gospode, za Tvoje sveto ime i za Tvoje sveto carstvo, večno carstvo Hristovo. Molimo se za večno carstvo Hristovo. Nek dođe Tvoje carstvo večno. Tvoje lice sam video, Gospode. Ti si mi rekao, idem u lijom duh i sili. Hvalim Te i slavim Te, Gospode Isuse. Blagosloven si, Gospode Isuse. Dao si mi marš, Gospode. Dao si mi naoružanje da ratujemo, Gospode Bože. Dolazi veliki okršaj protiv sve zle sile, sotonske sile, demonske sile i protiv lažnih hrićana i protiv ove koji huli na Gospode Isusa. A vi muslimani koji hulite na našeg Gospoda Isusa, ništa ne možete. Gospod je sa mnom, On je snaga moja. Isus živi u meni, On mi daje snagu i silu. Zmije, okuti koji niste upisali u knjigu života, iskočite da se obračunamo, jer je Isus Hristos snaga naša. Mi se uzdamo Isusa i rušimo svako utvrđenje. I svi koji huli poti našeg Gospoda Isusa, rušimo svako lažnu nauku. Samo priznamo nauku Isusa Hrista. Verujemo pisma, verujemo Toru, verujemo evanđelje. Evanđelje je sila naša na spasenje onih koji se uzdaju evanđelje, slavimo evanđelje, ljubimo evanđelje, sila Božja, snaga naša. Isus je naš sila, snaga, oklop, štit, spasenje.
Hvala ti, Gospod Isuse. Hvala ti što si dozvolio da vidim tvoje lice, Gospod Isuse. I jesam bio tamo, ti si mi dao tri faze svetlosti. Sad sam svetlost, svetlostni ratnik. Dao si mi sve na oružanje, Gospode. Samo čekam tvoj tihi tamo glas da krenemo u rat. Proti sve zle sile, sotonske sile, antihristi, proti sile lažni, propovednici koji hule na našega slavnog Gospod Isusa. Gospod Isuse, veliki, strašni, care večni, večni, moćni, u tvoje ruci predajem duh, dušu i telo. Mereha, sil, ever, aha. Slava ti, Gospode. Hvala ti, Gospod Isuse. Blagoslovena si, Gospod Isuse. Silo naša, snago naša, uzdanicu naša. U tebe se uzdamo, Gospode. Ti si vatra naša, oklop naš, Gospode. Ti si mi rekao, Gospode, mladene, ti si usta moja. Ti si mač moj, sjajna strela moja. Verujem, Gospode, sam tvoja usta, sam tvoj mač i tvoja strela. Jer ti mu upotrebljavaš u sili i snazi Duha Svetoga. A sada zmijski porode oko ti gujini koji hulite na Gospoda Isusa. Došao je kraj. Gospod nad vojskama, veliki i strašni Gospod Isus, mi je rekao, podigu me gore, da će uništava ovaj proklet svet i uništit će vas sve materijalno, jer se vi uzate u materijalno, a ne u našeg slavnog, svetog, moćnog, silnog Gospoda Boga, Gospoda Isusa. Hvala ti, Bože, veliki i strašni Gospod Isuse. Hvala ti što si me naoružao. Hvala ti što me obučavaš. Hvala ti što mi daš u srce radost i veselje. Hvalim te, slavim te i blagosiljam te da si blagosloven, Gospode Bože, nad vojskama. Gospode Isuse, vodi nas kroz pisma, Gospode. Daj nam snagu, Gospode Isuse. Mi se uzdamo u ime tvoje. Tebe hvalimo i blagosiljamo te svim srcem, svom dušom, svom snagom svojom. Gospod Isuse, ti si rekao, Gospod Isuse, da si mi dao mač i rekao si mi, mlade, neka pokažeš rukom, neće može mozat da ti shvati što se dešava. Molim te, ubrzgaj što pre. Ubrzgaj, Gospode, čude i znacije si ti rekao, Gospode, ja verujem na reč tvoju, Gospode, ne ugađam ljudima, jer čovjek je telo, samo ugađam Gospodu Isusu, velikom i strašnom Bogu. Koji huli na Gospoda Isusa, bolje da ga mamica nije rodila. Zmijski okoti pripremljeni ste da vas Bog satre. Sve zmijski okoti, sva sotonska vojska unaprijed je likvidirana, ili Gospod Isus ima specijalnu vojsku naoružanu, s njegovo naoružanje, on ima i njegov mač i mi krećemo u rat protiv sve zle i sotonske sile. Dao mi je Gospod nad vojskama oriol, bez obzira što i Soton ima oriol, ali njegov oriol mi je Bog otkrio da mu je slab. Jači oklop imamo mi koji smo pisan u knjigu života i ja mi je tu. Gospod Isus kaže hrišćanima, ne bojite se, ja sam sa vama do svršetka sveta, mi verujemo i slavimo. Hvalimo te, Gospod Isuse, hvala ti što nas vodiš, što nas učiš. Molimo se za braću i sestre po svet koji su pisu u knjigu života i janje tu, neka i blagosovi, Gospod Isus. Gospod Isuse, hvala ti. Gospod Isuse, slava ti. Gospod Isuse, blagosiljamo ti i volimo te. Da si blagosloven u sve vekove kojima. Amen. Da se vratimo malo pismo, da vidimo šta će čitamo sada. Koje peše? Ovako. Hvala. Rimljanima, 7. glava od 12. do 25. stiha. Rimljanima, 7. glava. Da. Rimljanima, od 12. do 25. stiha. Od 12. Idemo. Rimljanima, 7. glava od 12. do 25. Da. Ako može, ima vreme. Da. Da Rimljanima. Gospode Bože, hvala ti za ovu reč. Da. Hvala ti za pisma, Gospode Bože. Vodi nas u pisma, da. Gospode Bože. Da idemo polako. Da nam ti otkriješ tajne što ti hoće da kažeš, Gospode, da mi oslušnemo dobro, Gospode, ali ne samo rečima, nego srcem da verujemo, Gospode. Da, ne samo sa telesan razum, nego srce ga otvorimo, Gospode. Da, Gospode. Hvala ti tvoje pismo, Gospode, Isuse, vodi nas. Da, Bože, otvori nam srce, Gospode, da uđe sa nas. E, sad da kažemo, da vidimo za zakon. Zakon je sam po sebi svet, zapovest je sveta, pravedna i dobra. Ovdje kaže da je zakon svet i pravedan, tako li? Da. E, čim je zakon svet i pravedan, on je duhovan. A sve što je duhovno je večno. Da. Sve što je nevidljivo je večno, a sve što je nevidljivo je trenutno. Mi sad živimo u svet koji je vidljiv. Tako li? Ali taj svet koji je vidljiv je za nas kratkotrajan, prolazan. A sve što je nevidljivo i ne vidimo, sve je večno. Večno. Imamo tela, ali ova tela su nažalost samo trenutna. A ovdje kaže da je zakon svet i pravedan. E. Čim je zakon svet i pravedan? Znači, Bog, Gospod, Isus, stavit će zakon u srce, to im u stvari zlade piše. Izvacit ću kamen u srce i stavit ću vam mesno u srce.
I kad stavi mjesno srce, u to je mjesno srce, on će da upiše njegov zakon, njegove zapovesti i kaže Bog, ja ću da učinim da živite po zakonu moj, po zapovestima moj. Kako? Na koji način? Duhom svetim. Zakon je sam po svet. Zapovest je sveta, pravena i dobra. Znači li to da je dobro meni poslao smrt? Kaže apostol Pavle, kaže, to što je dobro i sveto i pravedno poslalo je za mene smrt. Zašto? Zato što Pavle, kad je revnovao zakon, bio je teles. Kad bio revnite zakona. Da. Mi kad čitamo neka vidimo da je zakon pravan i svet. Ali to što je dobro, poslalo mi je smrt. Zato što mi na telesan način, s našu prirodu, mi ne možemo držimo ono što je sveto, pravedno i dobro. Jer sve je dobro od Boga i pravedno. I sve dobro izlazi od Boga. A od čoveka koje je telesan, izlazi samo zlo. Zlo, da. To je beše, koje je beše? 7, 12. Sad idemo 13. Rimljane 7.13. Znači li to da je dobro? Znači li to da je dobro? Meni poslao smrt. Daleko od toga. Znači, Pavle kaže da je dobro poslao smrt. Daleko od toga. Nego greh. Nego greh koji imamo. Nego greh. Da bi se pokazao kao greh. Posao dobroga iz desnom je smrt. Ko će kaže Pavle? Zakon je dobar. Pravedan. Mi ga volimo, taj zakon. I mi slavimo taj zakon. Mi po unutarnje čovjeka volimo taj zakon. Po unutarnje čovjeka mi se radujemo Božjem zakonu. A zašto? Zato što unutarnje čovjek, znate li unutarnje čovjek odakle? Unutarnje čovjek je nebeski. Da. I te nebeski unutarnje čovjek čeka za Božji zakon. Da. I voli Božji zakon. Ali ima unutra nešto drugo. Ima spoljašnji čovjek koji ima svoje zakone, da, i koji remnuje za zakone tela. Da. I zakon tela ne vodi te u propast. Da. Tako je, ne znam šta čini, više kaže, sad idemo Rimljanima, isto 7. glava 15. Tako, dakle, ne znam šta činim. Ja ne činim što želim, nego što mrzim, to činim. Više Pavle što kaže. Ja ne znam što činim. E sad, kad neko ne zna što čini, to ispada da nešto ima u njega što prevladava u njegov razum. I koji dominira na njegov razum, da on čini ono što ne želi da čini. Razumite li se što je? Naprimjer, taj greh, da, to je greh da je toliko jak u nas, da. I taj greh je toliko neokopiraja, i taj greh toliko dobija mah u nas, da mi mora da budemo, što da radimo? Da svaki dan, zapamte samo gdje sam stavio posle 12, dobro. Da taj greh u nas ne korozira, i taj greh u nas pravi nešto što nije u skladu sa Božju volju. E, Božja volja je, na primjer, da molimo, da slavimo Boga, živoga, da ljubimo zakon Božji, a ne samo da ga ljubimo rečima, nego da tvorimo te zakon Božije. Znači, pazi, spasenje vršimo, znači, bez dela zakona, milošću Božije. Ali poslije Bog ulio naša plodov Duha Svetog, ili zakon, plodovi Duha Svetog. Da dolazi do plodova. I dolazi plodovi. I sad, na primjer, Isus kaže tamo, ponovo, koji su u Hristu, tamo kaže ovako, novo je stvorenje. Kako novo stvorenje? Pa on više ne živi. Živi neki drugi u njega, koji živi Isus. E sada, kad mi idemo po unutarnji čovjek, i kad kod nas bude ojačan unutarnji čovjek, te unutarnji čovjek čeznu za Božji zakon. Da. I te unutarnji čovjek voli Božji zakon. Tako je. Ne samo rečima, voli. A i proizvodi. Kako proizvodi? Zato što Bog ulije mu srce i dade mu zapovest u srce. I kaže, ja ću da učinim Bog da taj zakon čovjek tvori. Naprimjer, da nije tačno, ne bi David cijelu noć plakao za zakon. Zašto David plače za zakon? Zašto plače? Plače zato što njegov unutarnji čovjek ojačan. Da, i unutarnji čovjek je ojačan u toliko mjeri, jak, da on sad čezne za nebesko. I čim plače za nebesko, misli za Boga gore živoga, znači njemu je ojačan unutarnji čovjek. I faktički sad David ne živi. Ne u kojoj živi kroz njega? Živi Isus kroz njega. Duh Sveti živi znači, kroz njega. Da, Isus. Gospod Isus živi. I sad kad Duh Sveti živi kroz njega, on mora da čezne za zakon. A ujedno i proizvodi zakon. Ne, on nego Duh kroz njega. Viš kako je lako kad ima čovjek Duha Svetoga. Lako. I tamo kaže, ako nemamo Duha Svetoga, onda mi ne pripadamo Isusu Hristu. Da, ne pripadamo. Viš što kaže, to smo stali gdje veše? Veđo. Tako, 15. 15. Tako, ne znam šta činim, to smo rekli. E sad idemo na 16. To je ti isto. Rimljanima 7.16. Ako pak činim ono što ne želim, slaže sa zakonom i priznam da je dobar. Znači, on čini ono što ne želi. Pazi, znači, on se slaže sa zakonom. Zakon je pravedan, dobar, ali on ne može da čini, kaže. Zašto ne može da čini? Zato što on u sebi ima nešto drugo. I taj zakon ga kaže, učini ovo dobro, a ja sam po mene kad sam bio podeljen. On kaže, ne mogu da radiš to, ja radim ono. Znači, ja slušam onoga koji je zlo, a ne slušam ono što je pravedno. I uvijek mi volimo da poslušamo na naše telo. I uvijek volimo da živimo po telo. Ali Pavle kaže,
Bog kaže kroz Pavle, ako živimo po telo, će umremo. Da, mrtvi. Znaš što je to? Je duhovna smrt. To je najgore. Odvojeni smo večno od Boga. Duhovna smrt, odvojeni večno od Boga. I što kaže lepo. Jer to sad ne čini više ja nego greh koji bi tako u meni. Više kaže 17 sa Rimljanima. Jer to sad ne čini više ja nego greh koji bi tako u meni. Znači ne čini nego greh. Znam naime da je u meni, to jest u mom telu dobro ne obitava. I više kaže Pavle. Da u naše telo dobro ne obitava. Što misle, da li u naše telo ima dobro? Ne. Ima dobro da žderemo, da pijemo i da dogovaramo, to je dobro. Ali to nije dobro u vezi Boga. Mi hranimo, što hranimo? Sotom. Ali Pavle primjećuje to. Zašto Pavle primjećuje da u njegovo telo nema dobro? Zato što on bija remite zakon i on je najbolje znaje. Čitaje Toru. Sve dok je čitaje Toru, on je videa da ne je bio duhovno jak. Znaš kada kad je sreo Isuse kad je krešao za Damas? Video je da nešto nije uredno s telo. Telo ne je moglo da... On je mislio što drži zakon i što je mislio na teles, znači što drži zakon da će on godio Bogu. Znači mi u telo nikad ne može ugoditi Bogu. Mi možemo godimo Bogu kad primimo Duha Svetoga, zato što to mi ne živimo, nego živi Duh kroz nas i Duh proizvodi plodi Duha Svetoga kroz nas. A spasavamo se bez dela zakona. Naime, znam najde da u meni, to jest u mom telu, dobro ne obitava. Vidite, kaže, u naše telo dobro ne je hteti toga ima u meni, znači rekli smo malo pre, imamo da činimo hteti dobro i da pomognemo, da, po unutarnje čoveka. Ali mi, čovek koji ne primi Duha Svetoga, on tu unutarnje čoveka ga ne obnavlja. On čovjek koji nema Duha Svetoga, on jeste čita, ali uvijek je pospoljašni čovjek. I to je spoljašni čovjek uvijek ugušen unutarnji čovjek. I taj unutarnji čovjek se raspansava samo kroz Duha Svetoga. Tamo kaže Pavle, preklinjam kolena, tako mislim da bi dođe, preklinjam kolena pred Ocem, od koga svaki rod na nebu i na zemlji dobiva ime, da tvojim duhom Bože bude jačan unutarnji čovjek. Znači Hristo samo može, da, duhom Božim, duhom Hristovim može da se jačan unutarnji čovjek. I unutarnji je neopipljiv, a spoljašnji je opipljiv. I sad, na primjer, čovjek kad umre, njega mu umirove prirodno ovo telo. Da. Ali on je unutarnji čovjek. I je duhovan. Da. I on je da. Znači, mora da čeznemo za, što? Za unutrašnjeg čovjeka. Za Duha Svetoga. Da nam Bog obnovi unutarnjeg čovjeka. Da živimo po unutarnjeg čovjeka, ne po poljašnjeg čovjeka. Ako živimo po poljašnjeg čovjeka, koji živi po telu umrći. Smrt. Ali samo da pitam nešto. Jer čovjek u telu nikada ne može da ugodi Bogu. To smo pričali, sad idemo dalje. Ne može. Znam naime da u meni, tu u mom telu dobro bi ta vjehteti toga ima u meni, ali činiti dobro toga nema. Jer ne činim dobro koje želim. Znači više on želi da čini dobro i mi želimo činimo. Dešava se kod nas da želimo činimo dobro. Dešava. A zašto ne činimo? Zato što imamo grešno. Zato ne treba konstantna molitva i Duh Sveti. Treba je Duh Sveti. Tamo kaže da ćemo silu utešite pomagača da činimo ono što je njemu ugodno. Znači mi možemo da činimo dela dobra, dobro, mislim lepa dela, pravilna dela, samo kroz Duha Svetoga. To je Duh proizvodi, ne mi nego Duh. Pazi, sad može neke se folira, mi imamo teologiju i ono, to su foliranti. Mi bez duha ne možemo ništa. Svaka crkva koja telesno propoveda Božu reč, ili subotari koji na teles način drže subotu, od toga nema ništa. To samo ceremonije i proklestvo. Može čovjek da drži Boži zakon, znaš kada? Kad Bog upiše zakon u njegovo srce. I meni Bog kaže, mladene, potpisujem s tobom novi savez. Neko sa očima na tvojim ili ne ostaš u mom savezu. Idu dani gari, u stari zavet nagovestano. I stavit ću moje zapovesti u srce tvoje i um tvoj. I neću se sećati tvoje bezakonje. I on kad stavi zakon u srce i uredbe, onda mi ne živimo, koje živi? Bog živi. Zapovesti Božje su sveti i pravedne. Neko može kaže ukine, to nije tačno ukinuto. Mi u dve Božje zapovesti, ljubav prema Bogu, ljubav prema bližnjem, ispunjavamo ceo zakon u proroci. Jer nije Isus kazao došao da ukine, nego kod dve Božje zapovesti ispunjavamo zakon u proroci. Znači zakon ne ukine, on mi kazaje, dve Božje zapovesti, ljubav više zakon ne postoji, kaže ispunjavamo zakon u proroci. Oni to ne razume. Gotovo. Dve Božje zapovesti zakon ne postoji, ispunjavamo. Telesno. Znači mi u dve Božje zapovesti ljubav prema Bogu, ljubav prema bližnjem ispunjavamo zakon u proroci. Isus ne kazaje, kad imate ljubav prema mene, više zakon ne postoji, nego rekao ispunjavamo zakon u proroci. Tako je rekao Isus. Da, piše u pismu. U dve Božje zapovesti ljubav prema Bogu, ljubav prema bližnjem mi ispunjavamo zakon u proroci. To samo ko ne razume, da makar razmisli, da ga ispunjavamo. Sve je u ljubav. Sve je ljubav. Samo pravi proroci od Boga imaju pravo ljubav. Pa hvala Bogu. Pa i bebici imaju, ali kad primio duha. Jer ne činim dobro koje želim, nego zlo koje ne želim, to činim. To je kod veće. Rimljana 7.19. Ne činim dobro koje želim, nego zlo koje ne želim, to činim. A kad činim ono što ne želim, to već ne činim više ja, nego greh koji bi tavo u meni. Odakle taj greh? Od Adama. Taj greh Adamov, kad je Bog daje na njih zapovesti, to je zapovest. Pa kad on kaže, jedite od ovo ne dirajte, to je zapovest, to je amin, to je Bog rekao, gotovo. Ako mi pogazimo, to mi zaslužujemo smrt, mi smo gotovi. Sve što Gospod kaže je mjerodavno. Mene Bog rekao, kaže, dosta je mladen, jer ja se menjam. Ja živim da uništim satanisti. Živim za to. Ništa mi ne može, naružan sam, živim za to. Znači ja živim samo da uzem mač, naredi ime, daje mi mač, samo da mi se javi da satrvu.
da li u pitanju da me oni pobedi, mene toga nema ništa. Može li da mašta tvoj? Svi koji ima Isusa Hrista su novo stvorenje. Svi koji ima nužanje Božje su oni uništivi. On ima maš Božje, on je živi Bog. Čovjek kad primi Duha Svetoga, on je automatski u njemu Bog. I tamo kaže, ko je u Hrista, novo je stvorenje, staro je prošlo, vidi, postalo je sve novo. Što novo? Nov život. Duhovni život. E, svi ljudi koji su rođeni, možda niste znali. Kako? Svi ljudi koji su rođeni, oni su rođeni od majku. Tjeli se ljudi od majku. Dobro da ne upadamo, će slušati sam. Svi koji su rođeni, oni su rođeni od majku, tako li? Oni su rođeni od žene. I u njih što je? U njih je raspadljivo seme. I čim mi imamo raspadljivo sebe, pa mi automatski ne možemo Boži zakon dirati. I u nas, kad se rodimo od otac, oni daje raspadljivo seme. To je raspadljivo seme za što čezne? Za ovo? Za zemlju. Za zemlju, za materiju. I čim mi čezemo za materijalno, mi smo vezani za materijalno. Mi ne možemo ugoditi Bogu, jer materijalno u pitanju. A kad Bog slisti u zemlju, kad Bog sve zgazi, Bog će uništi, on je rekao, mladenić, ožežem celu zemlju. Bog će ožežem u zemlju. I svi ljudi koji su vezani za materijalno, oni će ljosnati. Ne znaš što? I oni su materijalno vezani i oni su materijalni. A oni koji su duhovni, i da ih to uzna, oni će se snađe. Ne znaš što? Zato što će Bog na način da ih hrani. Bog zna na koji način će radi sa snije i Bog zna na koji način će ih štiti. Da. Razumite što? Materijalno i materijalno i duhovno je velika razlika. Beslovačno. Materijalno ne odvaja od Boga. To ne može ubediti neki obavez, zato će Bog da slisti. Će uništi sve. E, materijalno, vi što radi Bog? On je stvorio ovu zemlju. Bog je rekao da bude zemlja, je tako, je postoji zemlja, živimo na zemlju, vidimo. Ali Bog je rekao da će biti zemlju je proklea. Po reči Gospodnje, kao što je stvorio ovu zemlju, po reči Gospodnje će biti ožežem u zemlju. Će biti uništit, nadalje neće ožežem zemlju. Ogan i vatra. I dobro, sad ja ne ponavljam, mnogo naš snima se, da maka mnogo poslije upadamo. Samo će polačka. Jer ne činim dobro što želim, nego zlo koje to činim. Kad ne činim ono što ne želim, to već ne činim više. A kad činim ono što ne želim, to već ne činim više ja, nego greh koji bi tamo meni. Znači što imamo nasljedni greh i ono odvaja od Boga. Želim će dakle da činim dobro. Eto ti, želim da činim dobro. Po unutarnje čovjeka mi volimo da činimo dobro. I kad želim će dakle da činim dobro, nalazi da za mene važi zakon. Po unutarnje čovjeka važi zakon, a za spoljašnje čovjeka ne važi zakon. Razumijete li što ovo? Znači, spoljašnji čovjek ne može držati zakon. I bez obzira da čovjek telesa pokuša držati zakon, on je proklestvo. U Starom Zavetu su uvedene junice, paljenice, žrtve, prinosi, zbog čega? I Bog je znao da on zakon ne može držati. Nijedan čovjek telesa ne može zakon držati. On moje samo se raduje, a da drži ne može. Ajmo dalje. Želite dakle da činimo dobro, nalazimo da se meni razi zakon. Da je zlo u meni. Što ima čovjeka? Zlo. Odokle to je zlo? Pa normalno, znamo od koga. Sad kad je Adam pogrešio, u njega je ušlo zlo. Kad je Adam prihvatio nauku sotonsku, to je nova nauka, što u njega ušlo? Zlo. Važi zakon. Da je zlo u meni. Tako se po unutarnjem čovjeku radujem Božjem zakonu. Znači, unutarnji čovjek je duhovan. Ali vidim jedan drugi zakon u svojim udovima. Znači, viš, postoji zakon Božji, a postoji zakon tela. I taj zakon tela ne automatski odvaja od Boga. Pomerane. Tako se po unutarnjem čovjeku radim Božjem zakonu, ali vidim jedan drugi zakon svojim udovima koji voje protiv zakona moga uma i zarobljavanja zakon greha. To je Rimljan 7.23. Ali vidim jedan drugi zakon u svojim udovima. Koji je taj drugi zakon? To je zakon tela. E, taj zakon ne uništava. Jer sad, na primjer, mi imamo zakon tela. I taj zakon tela, mi u naše telo imamo neki naš zakon. I taj zakon ga mi hranimo. Sa pohlepu, sa slaž, sa samoljubivost, volimo samo sebe. E, zato Bog dava Duha Svetoga da uništi dela satonska u nas. Isus je na krstu uništio dela satonska, ali sad kod nas, kad uđe Duh Sveti u čoveka, on automatski uništava sve zlo, prirodu Adamovu. Jer sad prvi Adam postao duša živa, znači prvi Adam je duša, živa dušica, zemaljsko, a drugi Adam postao duh koji oživljava. I sad kad uđe drugi Adam, to je Gospod Isus, on nam dava, omogućavamo da živimo drugim životom, da živimo svetim životom, da živimo i da ugađamo Bogu, ali samo kroz Duha Svetoga. Zato kaže da u naša tela postoji zakon. A te je naš telesan zakon. Po unutarnjem čovjeku se radi Božji zakon, ali vidim jedan drugi zakon u svojim udovima koji voje protiv zakona moga uma i zarobljava me zakonom greha koji je u mojim udovima. Eto viš. Zarobljava me zakon greha koji je u mojim udovima. Znači, mi u naše telo imamo nešto što ne odgovara Bogu, a to je zakon tela. I taj zakon tela nas automatski polačko odvaja od Boga. Zato nam treba Duh Sveti, kliknemo na kolena, molimo Boga živoga i mi sa kroz tu molitvu, mi
Rasplamsavamo Duha Svetoga, rasplamsavamo Duha Svetoga i koliko više rasplamsavamo Duha Svetoga, toliko više unutarnjega čovjeka ga oživljavamo. I unutarnji čovjek se oživljava, a ujedno se i rasplamsava Duh Sveti. I taj Duh Sveti, Boži Duh, nam ojačava unutarnjeg čovjeka. Mi imamo, tamo kaže apostol Pavle, da imamo prirodna tela, a imamo i nebeska tela. Ali Pavle apostol kaže ovako, mi, ovako beše reč. Ovako. Prvo je tele, prirodno telo. Zašto mora prirodno telo imamo? Zato što, na primjer, naš otac kao prođava majku. On nam daje prirodno telo. To je prirodno telo, je samo trenutno telo. Ali mi kad dobijemo to je prirodno telo, to je čar. Ne za koga? Za onaj koji pisao knjigu života. Odgovaramo zato što u prirodno telo Bog gleda koliko vredimo. I u to je prirodno telo pitno se pokajemo. Nekad umremo pa da bude čistilište, nema ništa, to je izmišljeno. Nego to je prirodno telo. Kad dobijemo prirodno telo, mi mora samo da slavimo Boga živoga i da molimo Boga živoga da nam dade Duha Svetoga, da u toj prirodnom telo se naseli što? Naprirodno. A na to telo Duh Sveti. I sve kad te Duh Sveti uđe u toj prirodno telo, Pavle kaže ovako, za ne zna da ste vi hram Boga živoga. Pazi milost Bože. Da imamo Duha Svetoga u prirodnom telo. Ima li lepše toga? Znači, ovo bačno telo koje je Adamno daje, on Bog želi da u to telo koje je nikakvo, dođe slavo, drugi Adam. Da uđe drugi, to jeste Isus Hristos. Vidite, kod Boga to je velika ljubav. Znači, mi smo faktički sad neprijatelji Boži. Teritorija, neprijateljski Boži. Sad kad smo mi neprijatelji Boži, Bog nas ne voli, tako li? Jesmo izdali Boga. I sad onda bi da mi je ponovo napravio, kao preko je bio Adam, prije nego je padnuo u greh. On daje svoga sina. Sin Boži ulazi u nas. Živi kroz nas. Čini kroz nas. Obnavljamo unutarnjeg čovjeka. I zato tamo Pavle kaže, dok sam u senci ovoga tela, želim, ne znam, kaže Pavle, ne znam da li izađem iz tela kud je kamen bolje. Svi ljudi koji imaju Duha Svetog, oni od dva čekaju da izađe iz tela, da iskoči iz tela. A zašto? Pa svaki čovjek dok je još u telu, on je daleko od Gospoda. Bez obzira što ima Duha Svetog, on je još daleko od Gospoda. I on može se nastaniti kod Boga u nebeski stan samo kad iskoči iz tela. E sad, na primjer, kad me Bog meni zvuke čupa iz tela, ja ne sam htio da se vratim u telo. Zašto ne sam volio ja se vratim u telo? Jer nemoguće je dobro kad imaš unutarnji čovjek od jačanoga. Jer te unutarnji čovjek je neopipljiv, te unutarnji čovjek čeden za Boži zakon. A spoljašnji je čeden za Boži zakon, ne znam čega. Jer spoljašnji čovjek ima telesan zakon. On ima svoj zakon i on prihvata sotonske informacije. I zato Bog kaže ovako, vaše misli nisu vaše misli i vaši putevi nisu moji putevi. Kao što je nebo visoko od zemlje do gore, nebo na nebesima, tako su moje misli od vaše misli, moji puti od vaših putima. I sad kad neki informaciju dobijemo s terosnom razumom, moramo provjerajmo da li to od Boga. Miheja prorok. Je bija Miheja prorok. Bio je. On je bija pravo Boga. I koliko su bili? 400 lažnih, 450 bio, koliko 400 lažnih? 400 lažnih proroka. 400 lažnih proroka su govorili da je u njih Bog. Pazi koliko opasno, gledaj sad. Miheja kaže ovako, vidio Gospoda sa s desne strane vojsku i s leve strane vojsku, ja sam to isto vidio. I sad neki će kaže, ja sam ja lažnjak. Bude ga majka ne je rodila. Ja se uopšte ne plašim, neka kaže sam lažnjak. Imam sedno urožanje, znam koga sam vidio, baš mi briga. Što će on kaže, smešani kad kaže, ja znam da će ga Bog likvidira, ko su uvredili 20 čovjeka, da su zakačili s mene. Zašto? Zato što Bog brani. Koga brani? Čuva sebe brani. Čuva. Ne brani mladena, brani sebe. Hram Boži kaže čuva. Nešto, on čuva hram Boži, on voli. Tako. On obitava u toga čovjeka, on ga voli. Tako. Ili si je, zna kako ga vrđali. Dođi će od prokletog imena Gospodnjim, nema ga nigde. Tako li je? Da. Zašto? Jer Bog voli, svoj hram. Voli sebe. Čuva sebe. Zašto? Jer on voli svoje dostojanstvo. Tamo kaže, u Stari Zavet, zašto vičete na vina moga slugu moj sin? Zašto vičete vina moga slugu moj sin? Zašto Bog se gnjevi? Zato što toga slugu moga moj sin se nalazim ja, Isus. I moj sin je sluga Božja, hram živoga Boga. Tako. Dođi vamo ti Mario, dođi ti vamo i Mario postata guba. Zašto? Uvredila je koga? Gospoda. Zašto vi vičete na slugu moja moj sin? A ljudi telesni kaže, Mojsije, ti hoćeš oči da mi izvadiš, ti mučiš na deka. Zašto ga muči Mojsije? Mojsije kaže da drži zakon, oni kaže, ne interesuje, mi hoćemo da imamo svoje zakone, mi hoćemo naše proktevi i narod usta da jede da pije, tako baš piše. Ustaše da se igraju, kaže, i pobjegi Boga. Zašto? Više volili jedenje, pijenje, ždranje i gonđanje nego živoga Boga. Ne su ima veru. I pa on pismo kaže, bez vere nije moguće ugoditi Bogu. Možemo da radimo što hoćemo, ali mi moramo da verujemo i sve što činimo mora da činimo iz vere. Ako dao milostinju, činimo iz vere. Ako nekoga ljubimo, činimo iz vere. Verujemo da to je tvoj Bog. Tamo Bog kaže daj, daći ti se puno merom nebrojano. Ali to ljudi ne znaju da se udavanje. Što više daveš, više dobivaš. Što si više čovjek stiska, sve više dobivaš. Da, jer kad čovjek daje, voli, on se odriče od materijalnog bogatstva. Više, kao to je davanje mnogo pitanja. Gdje što kaže Isus? Isus dava život.
Pazi što je u pitanju sredovanje. Dava život da bi imali život. Pazi, gle, dava život da bi imali život. Sve udavanje. Gle, što se dešava sada. U miru ljudi, tamo kaže, pomriše sikaši, kaže, koji su Hrista su pomreli, tamo su pomrili, pobiveni su bili, tako li je? Oni imaju prvo vaskrsenje, zašto? Jer su dali svoje telesa, sve udavanje. Oni su dali telesa da bi imali večni život. Druga, nebeska telesa. Ima neki koji neće umrat. Mene Bog je rekao, bit će preobražen, prebačen u mentalizion. Kad si završim s toj, što me popoti najazva, što tri fade svetlosti, Bog znaje što će se da radi s mene. Sve jače i jače. Ali kad mi vidimo da postoji dva zakona, postoji zakon Božji i postoji zakon tela. E, taj zakon tela je opasan. Taj zakon tela, znaš što? Kaže, slobodna volja. Dobro, okej, Bog je daje našu slobodnu volju. Ali ta je slobodna volja opasna. Ja kako gledam u Sveto pismo, Isus nikad ne je koristio svoju volju. Samo Oče. Samo kaže, Oče, činim tvoju volju. Oče, daj mi da činimo tvoju volju. Oče, daj da činimo tvoju volju. Mnogo je dobro da činimo Očevu volju, a ne našu volju. Ja sam odlučio, potpisao sam kod pastora. Pa što ima veze ko on odlučio? Da li on ima veze što je on odlučio, da li on krenao kod pastora? I da li pastor popisao za njega i da li on pristao? Bitno je da li ga Bog uzima i voli. Gdje smo stanali? Ali vidim, dobro, drugi zakon. Eđe, brat. Ali vidim, znači, to ti je Rimljanima 7:23. Ali vidim jedan drugi zakon, to je telesan, svojim udobjama, koji voje protiv zakona moga uma i zarobljava me zakonom greha. E, sad ovdje kad pročitamo, vidimo da čovjek telesa, mi držimo subotu, mi držimo zakone, mi ovo ne može ni jedan čovjek da drži niti subotu, niti zakon na telesa. Može da se pretvara jedno vreme, znači ljosne. To je muka, to je breme. Nema toga ništa. Samo kad primimo Hristovog duha i kad Bog tam kaže izbacim kameno srcu, to je zavet. I staje mesno srce, i staje moj zakon u njina srca i ja da učinim da oni žije po mom zakonu, po mojim zapovijestima. Znači, on ulije zakon, on tu piše zakon i on učini da ti živiš po tom zakonu. Zato kaže, mladene, potpisao novi savez toba. On sa se jevreju, jevrejima 8:8 piše da je popisao novi savez. Ja, mi imamo s nas Bog. Sa si jevrej. Možda ki će mrziti i omoložava. I za jevreje popisaja. Će spasi paganci koji nisu jevreji. Ali isključivo, kaže Novi Zavet, to je jevrejima 8:8, tako baš kaže jevrejima. Zašto baš jevrejima? Pa zato što se odnosi baš na jevreji. Odnosi se za tuđinca, ali prvo na jevrejina. Mi mrzimo jevreji, mi smo spašeni. Zmijski okoti, ne se spašeni, lažete. Sad ima mnogo zmijskih porodi. Sad ima mnogo nabijenih propovednici koji misle su spašeni. Pazi se što misli. Uđe lažan duh u njega i pravi mu imitaciju. Tam kad je bio Mihija, došao ne udario Mihija i kao, dokle, kakav duh, mi smo, idi care, vojući će pobediš. I car zove, koliko beše, 200, koliko beo, 200 proroka kod Mihija, 200 li? 400 proroka. 400 proroka. Kaže, prorokujte. 450. 400 proroka. I kaže, prorokujte, nije bitno, ajde, neka budi 400, neka budi 500, bitno su lažni bili. I kaže, ako kaže, bilo su lažnjaci, kaže, care, ovako, ti će pobediš. I sad zamislite kad neki množina kaže, da smo mi živjeli tamo, mi bi možda poverovali. Jer više ljudi kad govoriš, misle da su mnogo pametniji. A jedan dođe i kaže ovako, u vas je lažan duh. Ko što ja kažem, u vas pizde je lažan duh. Tako je. Vi ste zmični, vi ste pizde satanske. Sa prorokom Mihaja. U vas je lažan duh. Ja sam video što je Mihaja video, a vi ste lažan duh. I sada, će mi omoložavati, će mi pišete svašta, ništa me ne mojete. Hara hiri na sebe. I ja znam da ste lažan duh. A ako je rođen duha, neka ga Bog blagoslovi. Amen. Neka Bog blagoslovi. A ja znam da imate lažnog duha. Ne znaš što? E sad, momentalno, pušti internet. Sve foliranti većinu. Da. Prav duh od Boga ne voli od dela. Da. Prav duh od Boga ne voli se mua po ovaj svet. Prav duh od Boga će ide po planine. Ja po planine se volim. Tako je. Ne mi treba kupke. Ne mi treba kupatelja. Ne mi treba transformacija. Prav od Boga čovjek sedi u kolibu. Ja sedim u kolibu. E pismo kaže, dolazi pravnička molitva. Dakle, iz kolibe. Ne iz raskošne kuće. Isus kaže ovako. Gospod Isus kaže, nije merodalno. Sve što kaže Isus ja priznam. A sve što ti je izvinski porod, nešto ima zemlja. Kurve satanske. Nešto su kurve satanske. Ispovedam Isusa Hristusa, a ne živi kako Isus kaže. To su kure. Zmičiti. To su zmije. A naše zmije ko su ništava? Vatro. Vatro. Oven, da. Kad zapališ vatro, ja sam gazija zmije i sa motorinom, pa se vrati po smrskom se. Organski ne podnosim zmiju što je simbol Satore. Ne volim, to je životinu ne volim. Mačke volim, obožavam, čuvam mačke, ali zmiju nikako. To je simbol Satore. E, Satora je uzela obličaj zmiju.
Pa je prevarila Arama i Edomska. I tamo kaže, na primjer, jedan citat, ne znam tačno gdje kaže, ako kaže, da predamo se Hristu i da Hristus uđe u nas. I da se predamo Hristu, da budemo predani Hristu. Što je predanje? Ovako se ja predajem. Gospode, u tvoje ruke predajem moj život. Digo si me na nebo, dao si mi tri faze svetlosti. Zmijski porodi, ponovo kažem, svaka čast upisu u knjigu života. Teško vama bojave majka ne rodila. Lažni duhovi stavljaju neke kravatice, goleme kravate, ovoke do ovde, i kaže, braću i sestre, mi imamo ljubav i ono. A da dođeš i tražiš novac, neće ti pomogli. Kad su u frku, pomagali ti neki. Nikola ne. Lijepo. Da ti nisi bio, pravi si prvo kod ovdje, da matrio si pomogu. Gde sad gledaj, niko ti neće pomogne. Na zašto? Što oni samo ispovedav ljubav. Ljubav se pokazuje na dela. Ako ti je brat ili sestra gladan, nemoj samo kaj je širje, utopljavaj se, nego dajte što mu telo treba. Znači, delima pokazujemo. Avram je poverao Boga, bez dela zakona, verom u Boga, ali poslije Bog kaže, hoću dela od tebe, daj mi sina tvojeg i prinesi mi ga. Bog traži dela. Ne, mi se ne spasamo, delimo zakona. Spasamo se, verom u Isusa Hristusa. Ali poslije Bog zahteva od nas dela. Koja dela? Da živimo moralan život, da živimo kako Isus živio. Da bi čovjek živio koji su živeo. Da bi čovjek živio koji živeo. Na primjer, Bog mi je kazao će živim koji Ilija. Kako je Ilija živeo? Da je Ilija poštovaja vlast. Ne. Bog kaže, postoji vlast. A Ilija nije poštovaja vlast. Tamo kaže, kaže, car je zapovedio. Ako sam Božji sluga, vatra. Vlast. Bog kaže da poštuje vlast. Piše da poštuje. Ali ta vlast nije bila što da vlast što radi sada? Taj vlast momentalno sad po svet, nešto radi. Uvodi da se muškarac muškarca ženi. Da li je ta vlast dobro? To je gad. To je ja, dobro. Njega poštujemo vlast, ok, ali taj vlast ne radi kako treba. Ne okriljuje, samo kaže. Da se muškarac, muškarska ženi, to su radili pre, kad je bija potop, to su radili u to vrijeme, kad je bija potop, su se ženili i udavali. Bog je sad traja zemlju. Ova zemlja mi je Boga zaja, čivo žeže. Sve materijalno što imate zmijski porodi, vi propovednici zmije, okoti, gujini koji povedate lažno, vi ste osuđeni na propast. Ništa mi ne možete, imam naoružanje sve. Slavim Isusa, blagosiljam Isusa, uzam se u Gospod Isusa, Isus s nama. Ponovo ponavljam, svi na vreme da se pokajete i da donesete rod dostojan pokajanju ili ginete. Ne samo u fizičko telo. Nego će budete večno mučeni. Znači, u ovo fizičko telo nije dano telo da proslavimo Gospod Boga, da veličamo Gospod Boga. Isus kaže, bdite. Zašto reč bdite? Zato što on zna da smo u ovo telo, da smo mi izloženi sotonski napad. E, sotona nas gađa sa strele non stop. Mene se gađava. Ta! Iz mene je oklop. Ali koji nemaju oklop, on treba da moli Boga, ne može sidim ovo oklop. Neki će imam više veru, neki manje veru, ali Bog zna te što ima manje veru, manje će ga sotona napada. On što ima jaču veru, Bog će mu pušti jače napade. Koliko me je dano, koliko me je dano, toko će tražiti njega. Sad nastavljamo 24. A Rimljanima 7:24. Bedan sam ja čovjek, to ponovno ponavljam. Ko će mi izbaviti? A ne, nastavljamo. 24. Rimljanima 7:24. Bedan sam ja čovjek, ko će mi izbaviti ovo smrtno tela? Pazi, kaže Pavle, kaže, bedan sam ja čovjek. A pogledajte ljudi po ulicu. Doterano šminka se. Pa kako si? Pa... Obični bednici. Obični nula. Obični živi mrtvaci. Znaš i ko je srećan? Znate li ko je srećnik? Ko ima duha? Ko je upisao u knjigu života, ko ima duha svetoga, duha je kapara za naše spasenje. Duh je kapara za naše spasenje. Znaš li što je kapara? Dođem kod nekog čovjeka i kažem, slušaj, kapariš li? To je u biciklu, to je moja bicikla, ja sam dao kaparu, ti čuvaj moja kapara. Što je dokaz da smo mi obeleženi? Ako imamo kaparu, ako imamo duha svetoga, koji je duh u nas, mi smo obeleženi. I nas ne Bog zna, smo njegovi. A ko ne još znaje? I Sotona znaje. I čemu Sotona znaje, ona napada. Zašto? Zato smo kaparisani. I svaka osoba koja je za Boga i često pismo imat će ima napad i u kuću i svog. Pa piši u pismo. Hristovi bit će progonjeni. Bit će progonstvo, bit će najgore. Hrišćani ima da budu testirani. U ime Hrista. Tamo kaže, da vidim Jovana obeš ovako. Ko su, kaže, ovi, kaže, pita Jovan. A on kaže, to su ovi koji dođu što velike nevolje. I oproše svoje haljine, ubeliše i u janjetovo krvlje i ne žališe svog života. Nisu žalili svoj život. Ne. E, to je to udavanje. Dali su svoje telesa da bi dobili šta? Večni život. Amen. Zašto? Nije je Bog otkrio kroz život da ta telesa su kratkotrajna i da je to materijalno i sve što je materijalno je vidljivo i sve što je vidljivo je trenutno, a sve što je nevidljivo je večno. To su oni znali, hvala Bogu što i mene je Bog dao. A sad imaš propovednici koji propovedaju
mi ćemo onako, mi ćemo onako, ovako, sve se folira, izbaca Isusa iz crkve, a ubaca njine doktrine i njihovi zakoni. A naš koji zakoni? Telesni zakoni. Zakon je svet i pravedan i dobar, kaže Pavle. Ali je problem u nas. A David plače za zakon, zato što David je ojačan. I u njega je Isus. I ja volim zakon, plačem za njegov zakon, ne opravdavam se zakonom, to je normalno, opravdavamo se verom Isusa Hristusa, ali poslije Bog traži od nas da živimo. Tamo kaže Isus, ko me ljubi zapovesti moje da drži. Isus zahteva od nas, ne ukinu zakon, zapovesti moje drži. A Isus ne je došao da ukine zakon, nego da ga ispuni. I mi automatski kad prijemo Isusa Hristusa, mi ne krademo, ne varamo, ne činimo preljubu, ne ubijemo. Pa šta onda radimo? Pa proizvodimo ponovo zakon. Kako? Kroz Krista. I on je rekao, Isus reka šta? Ne, Isus još dalje ide, kaže, tamo bilo ne sagreši bludno, da napravimo bludne radnje. Isus kaže, ako ženu pogreši sa ženom da imaš, napravio si greh. Isus dalje ide, još opasnije, još jače. Što Isus? Isus ništa nije ukinio. Isus samo došao da ispuni kroz nas, da ni pomogne, mi smo nikakvi, mi smo odbačeni, mi smo mali, mi smo poniženi, a ne ide na ulicu, a neka ženska pravi sad nešto, običan živ mrtvak. Umjesto kako da kaže, Bože, gled, što pokazuje svoje telo? Pokazuje svoje telo, zategne se, obuče haljinu, misli nešto, a ono u suštini nešto je. Obično prah. Prah si i u prah će se vratiš, kaže Bog. Tako je. Se u grobi. Groblište, gledaj ga, samo se širi grobovi. Zašto? Ljudi umiraju nepokajani. Što radi? Uđe satana, djavo, ne mora satana, nego djavo, običan demon. Satana veze u čovjeka, uđe generaciju jednog, uđe satana, djavo, i taj djavo radi kroz toga čovjeka, taj čovjek radi, što radi? Radi djela demonska. Demon. A sad, znaš, imaš propovednici. Ima demon u njih, propovednice s demoni. I, a ovi što su učenici, isto demoni. Ali u njega je jači demon. I on ga propoveda. Demon ga vodi i oni demoni, i sve ga filuje, i nešto kaže. Nema pakova, nema ovo, nema ovo. Pako kad sam ja bio na mjesto mučenja. David kaže, ti si spasio noge moje tamo na rođenju. David je video to, ja sam video to. Isus prvo dokumentuje i kaže kad je bio onaj kad se veselio. Ja sam veselio sjajno, odlučio se, te otišao na mjesto mučenja. Isus kaže, ti će na mjesto mučenja, adventisti i tamo neki jefizoci kaže, nema pakao mene o to. Ono je, Bog je ljubav. Bog je ljubav i nema pakao. Kako Bog će muči svoju tvorevinu? Pa neka čita proroka Jeremiju plače Jeremije. Što je Bog uradio neposlušnost. Jeste Bog ljubav za oni koji ga ljube. Bog je ljubav za oni koji ga voli svim srcem. I koji drhti u njegovu reč. Amin. Bog ti ja ljubi. A ne, on se zeza, ide po ovaj svet i Boga ljubi. Bog te ljubi jedan put, treći put, četvrti put, 15 put, ti to prosti. Tamo ženu što je kazaje, o sad više ne greši. Osudiš li te ženu koju faćemo pre ljubu? Ne, Gospode. Pa i ja te nasuđujem. Kojeg nasuđujem? Alfa i Omega. Oni misle, to je Isus običan čovjek. Alfa i Omega, ja sam ponajedno njega. Muslimani zmijski porodi, kaže on je mali. Pa zmije u gujni pokuti, udarite da li je malecak. Najjači Isus. Sila, snaga, moć. Ali oni misle sve, na primjer, ako neki ima Isus Hristos i ako je neki hrićanin. Apostol Pavle kaže, bija, jeste, povlačija se, ja te panje. A mene kaže, neće se povlačiš. Kontra. Isti duhu Pavla, neće se povlačiš. Pavle je odabrano oruđe. Da prepati za moje ime, da prepati. I muke moje, jadan. Muke na sve strane muke. A znaš što kaže Pavle? Sve kad dođe te muke, i tu ima caka, Pavle kaže ovako, sviđa mi se muke. Ili Bog kaže, pa Bože, zašto me ove satan udara? Ima tamo trn satanski, ima prevod pesnice, različni prevod ima. Udara ga satana u mene. Kaže, za ovoga sam molio tri put, dostupi od mene, kaže Pavle, to dostupi satan od mene. On kaže, ne, dosta ti je moja blagodat. Je sila nalazi po njenim slabosti. I sve kad je slabost, pritešljivost, ne da kukamo, hvala ti Bože, da se Hristova sila nastaje kad smo mi slabi. Kontrila. Gle sada, kad nije svi ubao med i mleko, jedemo čokolade, lepo ni ubao, oho, legamo, ovo, tad nema Hristova sila. Jer mi imamo tako tela i mi uživamo. Da. A kad je mnogo teško, tamo kaže Pavle, sviđa mi se pitečnost, ne manje glad, radi Hrista. Jer kad sam slab, onda sam silan. I Pavle tamo kaže, dok je slab i pritešnjen, tad se Hristova sila usiljava u njega. Zašto se usiljava? Zato što Pavle vidi da ne može. Tamo jedno mjesto, kaže Pavle, su bili pritešljeni, toliko da su bili došli do ubiđenja da treba da deluju telesno. Uzdali smo se od Boga i naš Bog ne spasio sve, to je Gospod Isus. Gospod Isus zna kako da se očuva. Isus ima silu i on zna na koji način, on je inteligentan. I kad primimo Gospod Isusa i ako predamo srce Gospod Isusu, sila duha sada kada je kod nas, mi automatski više posle nemamo naš um. Jer znaš zašto? Kad uđe Hristos u čoveka, više ne postoji um čovječe, nego dolazi um Hristov. Znaš zašto? Je živom po unutarnjem čovjeka. Obnavlja se unutarnji čovjek i sve dok se više unutarnji čovjek obnavlja i diže na gore, spoljašnji čovjek se raspada ili propada. Kako se raspada?
Nema više moć i nema više zakon tela. Zašto nema zakon tela? Zato što Isus dominira na naše fizičko telo, umrtvuje naše fizičko telo i dava da se obnavlja unutarnji čovjek. Jer mi će živjeti po unutarnjem čovjeku Boga, a ne sa fizičko telo. Jer pismo kaže tamo da meso i krv ne može slediti Božje carstvo. Zašto? Jer je slabo. Jer je pali Adam, mi smo sledili prirodu Adamovu, prirodu Adamova ti je kratkotrajna. Tamo kaže u koji dan pogrešiš, uzeš tu voćku, umrećeš. A da, gospod reći. Kad Bog izusti da mora da umre, viš kako je mjerodomo? Svi umire. Smrt je caravala od Adama do Mojsija. Da li je Mojsij pogrešio kao Adam? Ne. A zašto? Ili ima je prirodu? Koju? Adamovu. I Mojsij umri, a poslije Bog Satana borila za telo uzije na drugo mjesto promocije. Razumete što se dešava? Mi umiremo zato što je prvi Adam izdaje. I mi prijamo nasledno od njega smrt. I ljudi umire zbog čega? Zbog Adama. E sad kad dođe drugi Adam, koji je sa neba, a on je savršen Adam, on je naš Bog, gospodar Isus, i kad dođe Isus u nas, tamo kaže, ako smo Hrista znali po telu, sad ga više tako ne poznajemo. Znači, mi smo znali Hrista po telu, u to vreme kad Isus živeo, ja ne sam živio u to vreme. A ja verujem, a vere u nevidljivo, da Isus živeo u telu. Da Isus pravio čuda, ja verujem. Ali ja sam sad svedok da Isus sam videa vaskrsluga. Ne više u telo, nego vaskrsluga Isusa. Da, pao sam do Hrista koji je beskonačno jak. On je slab, Jehova Isus kaže, Jehova jače njega. Toga nema ništa. Isus kaže ovako, ja i Otac jedno smo. Ja i Otac jedno smo. Kad sam Isusa videa i kad sam podnao od njega noga tog gospodara Isusa, cara Isusa, vatra i sila, znaš što mi je rekao gospod Isus? Kad si video mene, video si oca. A kad sam video oca, kaže, video si mene. Zar ne veruješ sam ja u ocu, da je otac u meni? Sad gledaj, to ljudi ne znaju. Kad se molimo oče naš, mi se pa molimo Isusu Hristu. To ljudi ne znaju. To je jedinstvo. Isus je rekao ovako, molite se oče naš. Ljudi kaže, vidite li tamo muslimani? Kad se vi molite ocu, to je be Bog. To je Isus naučio. Viš da je Isus pametan učio. Ali oni ne znaju muslimanče te budale tupoglavci. I njihova je vera tupoglava. Znaš što je njihova vera, filozofija? Posti, seči se, nemoj da jedeš noću, ko vampiri tamo ide noću, nema toga ništa. Ja postim u petak, hvala Bogu što mi Bog daje, do 7 sata. Praktikujem kao Davi što kaže, do večera neće staviti ništa u usta. Da, rečem, Davi, ja tako isto. Do večera neće staviti do 7, sad 7, 7, sad 7 Boži duhova. I tamo kaže muslimani, kaže on je mali. Isus kaže ovako, ovako se molite, oče naš koji jesi na nebesima, se sveti ime tvoje, da bude volja tvoja, da je carstvo tvoje, kao nebo, tako na zemlji, hleb naš, ne potrebno daj nam danas, i oprosti dugove naše, kao što mi praštamo dužnicima svojim, i ne vodi nas u napast. Tako li kaže Amir, Isus? I kad kaže Isus, oče naš, mi se pa molimo Isusu Hristu. I on kaže, za ne veruješ, ja sam ja otac. I meni je sad jasno. Kad kažeš oče, ti pa voliš Isusa. I Isus kaže, mladene, zar ne veruješ da sam ja u ocu i da je otac u meni? I sve kad neki kaže, Gospod Isus, pomogni mi, pa Isus obraćaš na starca. Zato što je starac u Isusa. A Isus je u starca. I sve kaže, gotovo ti muslimani, vidiš ovi kazaja se molite tamo. Isus je jednog Boga. Svaka osoba koja omoložava Isusa Hristusa, on nema život. Nema ni oca. Nego Božja staja njemu. Samo kroz Gospoda Isusa mi imamo spasenje. Ja sam ga video, pao sam njega. Neki kaže, Marija otkupnica, svaka čast, Marija bila tamo. Hvala Bogu, primila je Gospod Isusa, ona za mene nije ona merodavna da me spasi. Blažen. I ona nema sinu, ona je blažena, ali nema silu. Nažalost, znaš ko ne spašava Gospod Isus? On je umro za naše grehe i on je jedini otkupitelj. I mi se kad idemo prema Gospod Isus, tamo kaže, koga otac privuče? Ja sam odlučio, ja sam potpisao, pastor je udario tamo potpis, ja sam spašen. Taj pastor ti je đavo ko to radi i on je đavo. Jel ne može pastor spasi nikoga? To ne ove lože neki. Pastori koji kaže, ili njihovo, ljudi koji kaže da je njihova crkva, najjača crkva, ide u njihovu crkvu spasenje, to je lažna nauka. Jer crkva nikad neće spasi. Razumete li što? I ja ne mogu spasi, ja mogu samo uputiti. Jedini spašava Isus. Razumete li? Isus spašava. Može da tamo kaže apostol Pavle, ovako kaže. Ja sam posadio apostol Pavle, kaže se njega da je posadio, da je počela priča. Apolos je zalio. Ali Bog je dao da uzraste. Ko dava da uzraste? Ko bi dava da uzraste? Bog. Mi ko Božje sluge ili njegovi sinovi pomazanici smo dužni da pričamo. A Bog omogućava ko se spasi. A Zmijski poruk kaže u našu crkvu je spasenje. Dođite u našu crkvu, krstite se i vi će budete spasiti. To je laž.
došla jedna žena na moju ženu priča, dojde kod nas, on je anbetisti, kaže oni, kad se krstiš tamo i kada se krsti, to je sveto. Znaš i gde je sveto? Sveto je gore na nebo. Sveto je gde je hram Boži. Solomon kaj pravija hram Boži, kaže ovako, a da li će Gospod nad vojskama obitavati ovaj hram koji ja s ruke sagradi? Znači kad... Nebo mu je presto, a zemlja podnožio noga moj, veli Gospod nad vojskama. Koje je mesto moga počivanja, veli Gospod nad vojskama, Bog je Izraeljev, a to je car Izraeljev. Ko je car Izraeljev? Isus. Isus, car Izraeljev. Koje je mesto moga počivanja? Svi gledaš Isu u telo, kažeš Isus je ograničen. Isus je bio u telo fizičko, vidjeli smo ga. Ali kad Isus izašao iz telo, on je suda svugde. I naš Bog je svugde. On je duh. Isus kaže da je duh. A Isus kad kaže da je Bog duh, on govori isti o njemu. Bog je duh. I pravi bogomoljci moli se Ocu u duhu i istini. Ili Bog voli te bogomoljce. Koje bogomoljce voli? Koji se moli u duhu i istini. Da, zašto? Bog, ili Boga nadahnuje. Boga nadahnuje i da mu silu. I Bog zna kako se on moli. Govori u jezici. Neki kaže, kaže ovaj, prvo, baptisti. Nema veze što priča. Znaš što kaže? Kad se krstimo u vodu, primimo duha odmah. Kad će bude to? Ima tamo, ne znam na koje mjesto beše apostol Pavle kad je išao i došli su neki tamo učenici i Pavle dolazi, ne znam koja beše glava i kaže, u ime čega ste kršteni? Kaže, u ime Jovanova krštenja. On kaže, pa stani, kaže, on Jovan je krstio pokrenut. Ne da nešto, nego treba još nešto. Da, vi treba se krstiti u ime Isusa Hristusa. Zašto Pavle kaže treba? Zato što Jovan krstio pokreniče krštenje. Ali treba ti Isus Hristus ti oprosti grehe. Kaže, vi mora se krstiti u ime Gospoda Isusa. Kaže, okej. A jeste primili Duha Svetoga? A oni kršteni. Što kaže baptisti, mi smo kršteni, imamo Duha Svetoga. Pa i vi su bili kršteni, ali nisu imali Duha Svetoga. Nešto, oni su bili pripremljeni, obnovljeni za Duha, ali nisu imali Duha. I kaže, pa mi nismo ni znali. A oni su kršteni vodom, pamtite li? Ali oni kaže, ovako kaže, mi ne znamo uopšte da postoji Duh. Krsti ih Pavle u Isusa Hristusa. Što su posle radili? Dobili su Duha Svetoga i počeli su da govori novim jezicima. Što, ili postoji dva krštenja? Evo gde postoji dva krštenja, isto kaže, no aj mi gotovo, mi smo kršteni u vodu. Ti se kršteš u vodu, izolom sloga svet, ali treba ti još nešto, treba ti sila Duha Svetova da te sposobi da pričaš, da budeš vatra. Ništa mi ne morate, ni baptisti. Slabi ste, najjači u mene. Da, ima baptisti koji će se rasvesti, pa će kaže, Bože, krsti nam Duhom Svetim, da nam snagu da budemo aktivni, jaki i silni. Ako nemaš Duha, ništa si. Imaš Duha Svetoga, aktivno krećeš. I ne boji se. To je to, man. Duh ti je sila. Duh je duh hrabrosti. Hrabrost, sila. Eksplozija. Tamo je jedan mjesto, koje beše reke, jedan propovjed, kaže, to je dinamit. Eksploziv. Lete, atomska bomba. Neutralna, najjača bomba što postoji. Duh Sveti je snaga. Sila. Kad ti Duh kaže, kreni u ime moje ti ide, što dolazi Duh Sveti i ojačavate. Mi smo kršteni u vodu i sedim kod mrtvaci. Ne govori u jezici, još omuložavaju govori u jezici. Pa zašto omuložava darbe? Svaka osoba zmijski porodi, koji omlažavate govorni jezici, koji su jezici od Boga, imaju pročari koji govori u jezici, pa u trans, to je drugo, ali jezici, kad govoriš o jezici, ti govoriš jezici, obilazi Duh Sveti tvoj razum, možda da obavljaš neki posao se govoriš u jezici, pa li mogu da pravi šator se moli jezici, ja se molim jezici, vozim motor, vozim bicikl, molim se jezici. E što je, nešto loše radim? Hvala Bogu, izgrađujem samo sebe. Govorenje u jezici je izgrađivanje samoga sebe. Da bi ta osoba posle bila kvalitetna, jaka da može drugom da prijeti. Jer sve kad se moliš u jezici, tebe se Duh Sveti se moli, Sotona ne znaš za to se moliš, to nema toga ništa. Ako kaže ona, ta nema, ne zna. E tamo kaže, ko se moli u jezici, on kaže, izgovara tajne Božje. I njega niko ne razume. On duhom govori tajne. Viš da dobro govori u jezici. Ali Pavle tam kaže, kad govorite u jezici, kad dojete u crkvu, nemoj da govorite u jezici, nego govorite umnom. Jer ovi drugi ne razumije što se govorite. Govorite se kući, ojačate, može govorite u jezici. Ako imate tumač, kaže Pavle. I tamo kaže, ne, to je govorio u jezici, to je nema ništa. Pavle kaže ovako, ko govori zmijski porodi, ponovno kažem, koji je možao jezici. Pavle kaže ovako, ko govori više od mene jezici, od Pavla. To Pavle, da. A ko govori više od mene jezici, po celom se moli. Isto. Ista rebota. Zašto me Bog mene aktivira da se molim u jezici, kad ja sam dobio tri faze svetosti, vidio sam Isusa Hristusa, baš mi briga za zmijski porušnje, kaže. Tako. Zmije mi ništa ne može, ne. Imam naoružanje, Isus od mene, sve će gi skidam u ime Gospoda. Isus mi kazaja, gazit ćeš, satirat ćeš u ime Gospoda. Sve što nije upisano u knjigu života, jagnjetovu pod Hristom mač. To je lažna nauka. Krstiš ga u vodu i on primije Duha Svetoga. Pa kad krstiš Duhom Svetim, u Novi Zavet, pričamo za Novi Zavet, dobro. Isus kaže koji znaci će ga pratiti.
Izgonit će demone, govorit će novim jezice, zmije će podiza, i ako šta, popiju smrtnost, neće im navudi, i stavljaće ruke na bolesnike i osjećat će se dobro. Isus kaže da ti znaci mora prati, a baptisti kaže nema veze. Pazi tobe, kakva nauka. Isus kaže, ponovo ponavljam, zmijski porodi, pokajte se, što hulite na jezici. Svaka osoba koja huli od jezici, to je Boži dar. Huli na Isusa Hristusa. A na Isusa Hristusa zmije ništa ne mojete. Na bilje me kravatu volku, čitanke knjige tamo. Što se pretvarate? Kravate ovoke goleme, a znaš da ti koriste kravate? Da gi secaš ko volovi, i da gi besiš. Za besenje samo poučeš, ono ga besiš. Kravatu samo cimneš, ono ga besiš. Zmije nabili kravate i mi znamo ono, ne li budete kršteni Duhom Svetim, ne li primite Isus Hristus, ponovo ponavljam, ponovo zmijige oko ti gujini. Ovi znaci, ne kažem ja, Isus kaže, pratit će, izgonit će demone, mislim da li ko kaže, izgonit će demone, govorit će novim jezicima, zmije će podizaju, ako šta smrtnostno popiju, neće na nude, stavljat će ruke na bolesnicu, sve će se dobro. Isus je rekao da ti znaci mora pratiti. Amen. A Isus kaže ovako, nebo i zemlja će proći, reči moj ne. Svaka osoba koja huli na dar Boži, bolje da je majka ne je rodila od unis, da ne kažem, smrdljivu iz ripče. Bolje da ne se rodili. Ko huli na Duha Svetoga i ko propoveda evanđelje radiš do sada momentalno na svet, 90% propoveda evanđelje lažno. Da je proklet, tri puta. Ko propoveda evanđelje lažno, to je jedan put. Da je proklet ko propoveda evanđelje lažno, dva puta. Da je proklet ko propoveda evanđelje lažno. Tri puta. Potvrdno put. Duha Svetoga. Potvrdno Duha Svetoga da je proklet. I ja ga proklinjem kroz Duha Svetoga, a i Pavle ga proklinje. Da je proklet čovjek on ljubi Isusa. Maranata. Jel tako kaže? Nemoj da proklinjete. Neće proklinjemo, će blagosiljemo. Ali proklinjemo da se evanđelje zaštiti. Da evanđelje bude čisto propovedano. Ko može propovedati evanđelje? Šta mislite? Samo ko je rođen Duha Svetoga. Apostol Pavle kaže da je on odabran od Boga. Amin. Pozdravljam i verujem. Apostol kaže da je on pre postanka sveta, još da nije došao, još došao majčupriju, odabran je Bog. Kaže, be hulih i gonitelj. I kad posle kaže ovako, kaže, ali me Bog odabra, se svidok onome koji me odabrao pre postanka sveta. Pre nego dođe u majčinu utrobu. Pre nego dođe u majčinu utrobu ga dobraja. Zašto? Da propoveda evanđelje. I Pavle kaže da je proklet. Ko vam propoveda evanđelje? Radi to ko se... Sebe se filuje evanđelje, be, zmije, okotive. Pa vilići isfolirate Isusa, be. Samo me telo na ovaj svet kaže, mi smo ovo ono i mi imamo pisma ovo ono. A znaš kaže pismo tamo? Isus to kaže. Mnogi će u ime moje da izgone demone. Mnogi će u ime moje da pravi velika čuda. Mnogi će u ime moje da pravi svašta. I kaže, gospode, gospode, nismo ime tvoje isceljivali i pravili čuda. Isus kaže, nikad vas nisam upoznao. I on uđe demonski duh, lažan duh, foliranski duh i kaže, ti si bre, znaš pisma. Znate li da pisma zna, neki može ti pisma priča. Satana zna pisma. Uđe satan u čovjeka i celo pismo ti ga izdiktira. Celo sveto pismo ne ti ga izdiktira, će kažeš ovaj čovjek od Boga. To sam ja pričao, da satana zna pisma. Satana zna pisma, zmijski porodi, celo pismo ti ga može izdiktirati. Pogađački duh je išao za Pavla i govori ovako. Ovo su sluge svevišnjeg Boga koji vam objavljuju spasnost i put. Original tačno sve. Ali lažan duh. Pogađački, ali ne od Boga duh. I sada je taj duh zavladao i da je ona došla kao neka proročica. Ona bi formirala crkvu i evanđelje bi počela ljudi da veru njima. Ili ga je otkrila ljudi. Ali u kom duhu? Da li u Hristovom duhu? U lažnom duhu. Pogađački duh, ali ne od Boga. Pavle se okreći i kaže da ostupi duh pogađački crkvi, poslije se ga bio zatvor. Da bi se to si one tamo, ne, što je bio tamo kad je tuko. Pa je u zatvor, oni su ga tukli. To su okolnosti. Tu je Pavle pokazuje okolnosti. Tu je Isus nam pokazuje kroz Pavla i silu kad slušaju zatvor okolnosti. Kad dođemo u okolnosti, kad dođemo u zatvor, kad mi stani veriki, ne da plačemo ko pizdice, nego da veličamo Isusa Hristusa. I oni su slavili Isusa, veličali Isusa Hristusa i pali su ga okoli. I što kaže, ne dolazi, kaže, uzima mačno bije, pa kaže, svi smo ovde, ne čini sebi zla. Gospodo, šta da činim? Kaže, veru Isusa Hristusa, znači spasavamo se bez dela zakona. A kad dođe Isus nas, on proizvodi kuz nas